Slijedi pregled dnevne štampe, evo naslovnice vijesti. Predsjedništvo PES-a isključilo Andreja Milovića iz partije. Slučaj je Čamgoz stigao na naplatu. Aktuelni ministar pravde navodno je isključen zbog napada na bezbjednostni sektor, odnosno ponašanja koje štete partiji. Zbog navodnih kršenja odredbi statuta raspušteni partijski odbori u Podgorici i Baru iz vrha PES-a kažu da je u pitanju malo kućno spremanje. Posljedice ostavke Milatovića, kriza PES-a ili vlasti. Zašto specijalni tužioci terete uhapšenog komendira granične policije čuvao cigarete, a ne granicu? Dragana Backovića sumnjiče da je članove klana koji je navodno formirao Aleksandar Aco Mijajlović upozoravao kada njegove kolege planiraju akcije, švercovao cigarete i u državu unosio prljavi novac. Državna energetska kompanija u pat poziciji, Dodikova firma sa američke crne liste blokirala Cedis. Tri tendera za nabavku pametnih brojila već dvije godine ne mogu da se okončaju zbog beskrajnih žalbi. Naslovnica dana, predsjedništvo PES-a isključilo iz stranke Andreja Milovića i Radinku Činčur, konstatovalo ostavku Jakova Milatovića i raspustilo Barski podgorički odbor. Raščišćavanje je počelo od kičme. Javašluku u javnoj upravi nema kraja. Umjesto racionalizacije, broj službenih vozila porastao. Funkcioneri i službenici voze 4700 državnih automobila. Građani zbog visokih cijena i niskih plata teško mogu priuštiti nekretnine. Za kupovinu stana potrebno 11 godišnjih zarada. Ekonomski analitičar Davor Dokić ističe da novo zaduženje treba da zabrine domaću javnost. Populizam prijeti da uruši javne financije. Obustavljena istraga o navodnom falsifikovanju izvještaja o upotrebi hemijskih sredstava na protestu protiv ustoličenja mitropolita Joanikija. Nema dokaza da je policija bacila previše suzavca. Probijanje svih rokova za završetak saobraćajnice Lubnice Jezerine izazvalo reakcije mještana. Umjesto tri, put preko Jelovića gradiće već 7 godina. Evo i pobjeda. Samo dan nakon ostavke Jakova Milatovića, predsjedništvo PES-a odstranilo iz stranke funkcionera te partije ministra pravde. Milović isključenjem platio sukob sa Šukovićem, povod neizručenje Binalija Čamgoza. Stručnjak Švedske agencije za upravljanje šumama sugeriše da se u prokletijama isproba posebna strategija za usporavanje širenja insekta koji izaziva sušenje smrče. Feromoni mogu pomoći i bez klopke za potkornjake. Dejan Milovac, direktor istraživačkog centra Mansa, u nastavku je naš gost u okviru pregleda dnevne štampe. Dejane, dobro jutro i dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, buran vikend za nama, uslovno rečeno. Prvo ostavka Jakova Milatovića, onda je isključenje iz partije dobio Andrej Milović. Kako komentarišeš, je li ovo bilo iznenađenje za tebe ili ne? Pa, kada je u pitanju ostavka Jakova Milatovića na partijske funkcije, to je nešto što o čemu su javnosti špekulisala već neko vrijeme i taj sukob između Milatovića i Spajića traje već neko vrijeme. On se manifestovao na različite načine i kada je u pitanju i funkcija gospodina Milatovića, kada je u pitanju komentarisanje rada vlade i sa druge strane ono što je bio odnos prema Milatovića od strane samog PES-a, tako da ne predstavlja to iznenađenje i možda je dobro da su se na kraju raščistili ti odnosi između Spajića i Milatovića. Tako da u tom smislu nije neko iznenađenje i vidjet ćemo šta će u narednom Šta ovo znači za budućnost pokreta Evropa sad? Je li on oslabljen ovim ili može ojačati? Mislim da tu imamo jednu situaciju gdje možemo vrlo lako da dođemo u ono vrijeme kada smo imali takozvanu, ajde tako da kažem, nevoljnu kohabitaciju između funkcije predsjednika i funkcije premijera. Sjećate se, nakon 2020. godine predsjednik Đukanović je i dalje obnašao tu funkciju. Imali smo tu neku, ajde tako da kažem, kohabitaciju, kao što sam rekao, između izvršne vlasti i funkcije predsjednika, tako da se ostavlja dosta prostora da imamo taj scenarij ponovo ili da vidimo da li će obje strane u potpunosti poštovati zakone i ono što su njihove nadležnosti kao izvršne vlasti i funkcije predsjednika. Što se tiče same partije PES-a, tu imamo prilično dosta nepoznanica, imajući u vidu da
ni kada je u pitanju Jako Milatović. Vidjeli smo juče ministar Milović, nismo dobili zvanično detaljno obrazloženje iz te partije, saopštenje, bilo kako obraćanje javnosti gdje bi se dali konkretni razlozi za, evo konkretno kada je u pitanju oslobađanje Milovića od svih funkcija iz te partije. Da li očekuješ sada da Milatović formira partiju i da li može računati na neke poslanike iz PES-a? To je svakako pitanje političkih kalkulacija. Vidjeli smo u zadnjih, ajde kažem, 3-4 godine da su sve kombinacije moguće. Vidimo da u parlamentu postoje određeni poslanici koji su više lojalni gospodinu Milatoviću nego gospodinu Spajoviću. Da li će Milatović formirati novu partiju? Tu je također bilo špekulacije i sa kime će formirati. Pominjali su se određeni bivši funkcionari Socijalističke narodne partije kao neko kojima je on blizak. Međutim, to je svakako pitanje za samog Milatovića. Mi smo negdje na početku i njegove karijere kao predsjednika imali obećanje da će biti predsjednik svih građana, što je podrazumijevalo negdje da zamrzne funkcije u partiji. Ne znam koliko je dobro za imidž predsjednika svih građana da sad ima novu partiju, međutim to je ono što je njegovo ustavno zagarantovano pravo i mislim da za crnogorski politički sistem koji ima ovoliko partija, mislim da nije od neke prevelike važnosti kako će dalje izgledati politička karijera gospodina Milatovića, da li će on nastaviti da bude predsjednik bez partije ili će željeti da ima neke početne pozicije na neke naredne, vanredne ili redovne parlamentarne izbore. Da li nakon svih ovih dešavanja u PES-u su mogući vanredni izbori prije očekivanog termina? Pa mislim da oni malo kome odgovaraju u ovom periodu. Čak i dobro dijelo opozicije koje se nada da će postati sad dio izvršne vlasti. A vidjeli smo, znači, kao što sam rekao ranije, u zadnje 3 godine su da gotovo sve kombinacije moguće, uključujući kombinaciju da se DPS u nekom kapacitetu vrati u izvršnu vlast. Međutim, ono što mene negdje kao neko ko se bavi istraživanjem korupcije i organizovanog kriminala više brine jeste da zamrzavanjem, ne znam da li će biti zamrzavanje u funkciji ministra ili će gospodin Milović raditi u nekom drugačijem kapacitetu. Ono što je nesporno jeste da nakon ovako isključenje iz partije, vjerovatno njegovi 100% kapaciteti neće biti fokusirani na reforme koje su nam zapravo jako potrebne. Mi smo vidjeli u ovih 100 dana vlade, ali i u 3 godine nakon smjene DPS-a da smo imali posebno veliko obećanje kada je u pitanju vladavina prava. I vidjeli smo da novi impuls koji je došao iz Europske komisije, gdje smo do unazad nekoliko dana mislili da imamo 100% stabilnu vladu, da se on dobrim dijelom bazirao na to da Crna Gora konačno mora da isporuči konkretne rezultate kada je u pitanju borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Upravo smo sa adrese ministra pravde imali mnogo obećanja od kojih se također mnoga nisu ispunilo ovih 100 dana, tako da u ovih 100 dana i dalje nemamo izmijenjen zakon o sprečavanju korupcije, na primjer, pa dalje imamo Ilanu Perović na čelu ASKA sa svim ovim rezultatima, odnosno osustom koji ih prezentuje. Znači, nemamo takozvani antimafija zakon koji također obećava na... Vjerujte mi da je on sada, nakon ih zadnjih hapšenja, više nego potrebno. Baš vijesti jutros pišu o tome da određena krivična djela koja nisu istraživana u prethodnom periodu već sada dolaze na zastaru. Konkretno, jedan slučaj koji je Mansa obrađivao u prethodnom periodu ticao se nezakonitog potencijala, nezakonitog bogaćenja bivšeg funkcionera i direktora Uprave policije Božidara Vuksanovića. Mi smo prije par sedmica dobili odgovor da je zastupila apsolutna zastara i da se tužilaštvo više ne može baviti tim odakle njemu tih 270.000 kojim je finansirao kupovinu nekretnina. Upravo ti slučaje pokazuju koliko su reforme, uključujući i zakon koji bi bio oslonjen na italijanski model, bio potreban Crnoj Gori. Bojim se da ovakva vrsta komunikacije unutar vlade, ovakva vrsta nestabilnost udaljava od tih reformi, da ćemo ponovno imati jedan krug stagniranja kada su u pitanju konkretne rezultate u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Ja ću samo posjetiti još jednu stvar. Prošle mi smo također imali hapšenje visokih članova takozvanog klana Grand. Oni sigurno sada ne sjede skrštenih ruku, već to imovinu pokušaju na neki način da zakriju i upravo zakoni koje je ova vlada obećavala i koja je obećala vlada. I Dritan Abazović i Zdravka Rukapića bi trebalo to da spriječe. A umjesto da se bavimo time, mi se bavimo ovakvim stvarima gdje dodatno pružamo šansu
kriminalcima i onima koji su s njom povezani unutar izvršne i druge vlasti da zapravo i nastave da rade svoj posao i da pokušaju da izbjegnu bilo kakvu odgovornost. Šta nam to samo govori o zrelosti našeg političkog sistema, o samom izboru i ministara i poslaničkih drugova i tako dalje? Mi smo vidjeli da u posljednje 3 godine od smjene vlasti partije su uglavnom radile na sebi. Nisu radile na javnom interesu i radile su na izgradnju svoje partijske infrastrukture. Jako je teško sada identifikovati jednu partiju koja je na nekom neki način bila u izvršnoj ili parlamentarnoj vlasti da nije stavila partijski interes iza interesa građana da imamo ne samo ekonomski oporavak, već da dobijemo znači konačno pravdu. Vidjeli smo da, na primjer, i na tom čuvenom odboru za bezbijednost da je to sve više ličilo na situaciju gdje je organizovani kriminal uspostavljen 2020. godine, a da ga nije postojalo ranije, da smo imali neke strukture koje su obećavale građanima da će se i s jedne i s druge strane znači boriti upravo protiv toga, sve izgledalo ne na borbu protiv organizovanog kriminala, nego na borbu za preuzimanje organizovanog kriminala. I to su neke stvari konkretno. I taj odbor i ono što se dešavalo znači i sa slučajem Čamgoz, Binalijem, i gdje mi nismo dobili bilo kakav odgovor od strane tužilaštva gdje bi on eventualno mogao da kaže da gospodin Milović i gospodin Šuković su radili to i to, i onda je politička posljedica isključivanja iz partije. Međutim, mi nemamo odgovor na to pitanje, isto kao što nemamo jasan odgovor i samog vrha PES-a zbog čega su sad isključili gospodina Milovića. Eto, prošlo, odnosno preprošle sedmice smo imali 100 dana vlade gdje je premijer bukvalno stao iza njega i njegovih rezultata. Zašto specijalni tužioci terete uhapšenog komandira granične policije? Čuvao cigarete, a ne granicu. Dragana Backovića sumnjiče da je članove klana koji je navodno formirao Aco Mijajlović upozoravao kada njegove kolege planiraju akcije, švercovao cigarete i u državu unosio prljavi novac. Šta očekuješ od ovog slučaja? Pa evo, i šta ti ovaj slučaj sve govori? Ja sam, kao vjerojatno i većina njih koje je to zanimalo, pročitao naredbu za istragu i sve ono što se nalazilo u njoj. Negdje sam slučaj koji se veže za Aleksandra Mijajlovića, odnosno za takozvanu grupu Grandije, školski primjer organizovanog kriminala koji po definiciji ne može da postoji bez takozvanih enabler, odnosno pomagača iz samog sistema. I smo vidjeli kroz Sky aplikaciju da je organizovani kriminal u Crnoj Gori imao pomagača ne samo iz policije, već i samog vrha i sudstva i tužilaštva. Tako da nije iznenađenje da su određeni policijski funkcionari bili na platnom spisku organizovanog kriminala. Sjetit će se čuvenog pisma Jovice Vukotića iz Puža, gdje je on rekao da ima spisak ljudi koji su na platnom spisku organizovanog kriminala. I u tom smislu i ovaj slučaj i drugi slučajevi će svakako predstavljati test za specijalno državno tužilaštvo da do kraja procesuira ne samo one koji se bave organizovanim kriminalom, već i oni koji njima pomažu. Jer ukoliko vi pohapsite i ekipu Granda i ekipu i druge organizovane kriminalne grupe koje se bave švercom i cigareta i kokaina, vi ste završili samo pola posla. Međutim, ukoliko struktura ostane unutar sistema, bilo da se radi o tome, bilo se radi o strukturama koje je nova vlast naslijedila od strane DPS-a, bilo se radi o strukturama koje su nesumnjivo nastale posle pada DPS-a da servisira organizovani kriminal, vi niste uradili ništa, već ste samo riješili posljedicu, niste se bavili samim uzrokom. Međutim, ono što ovdje predstavlja jako veliku opasnost, jako veliki problem i negdje može da bude demotivišiće i za samo tužilaštvo, jeste nakon okončanja istrage, kada se kompletan predmet preseli u sudstvo, gdje imamo ponovo ekipu koja je formirana po onome što su bili interesi Vesne Medenice i ekipa koju je ona servisirala. Hoću da kažem da i dalje nemamo pravu reformu pravosuđa, naročito sudstva, počeo od sudskog savjeta do izbora samih sudija, i zbog toga je Mans negdje i zagovarao takozvani italijanski model, čiji sastavni bi bio formiranje posebnog specijalnog suda gdje bismo za teška krivična djela, za organizovani kriminal sa elementima korupcije, gdje bi vetting tih studija, odnosno njihova provjera, bila mnogo jednostavnije nego sad uzmemo pa da provjeravamo sve sudi. Dok ne budemo imali takav model na snazi, dok ne budemo imali pravosuđe, bojim se da ćemo imati situaciju kao što imamo, na primjer, u postupku Vesne Medenice, gdje imamo 14-15 odlaganje samog ročišta. Dalje očekuješ nova hapšenja?
Pa svakako mislim da Aleksandar Mijajlović i ekipa Grand nije vrh te piramide i nije jedina piramida koja postoji. Mislim da bez daljih hapšenja, prije svega oni koji su pomagali da jedan takav sistem postoji ne od 2019. godine, kao što je navedeno u spisima tužilaštva, već i od 90-ih i od 2000-ih, da ne možemo govoriti o održivoj bori protiv organizovanog kriminala. Na naslovnici dana javašluk u javnoj upravi nemamo kraja. Umjesto racionalizacije broj službenih vozila je porastao. Funkcioneri i službenici voze 4700 državnih automobila. Zašto se navike ne mijenjaju? Taj konkretan problem izgleda prilično smiješan u odnosu na ovo da nam je država zarobljena organizovanim kriminalom. Međutim, mi smo jako dosta pričali o tome da su jednostavno ne samo zapošljavanje, već i one nekome sitne, nekome krupne beneficije kao što je službeni telefon, službeni automobil, nešto čega se i funkcioneri nove vlasti jako teško odriču. Iako smo imali kompletne predstave populizma gdje će kad mi dođemo na vlast, doći ćemo taksije na posao, biciklima, a vidimo već da se planiraju milijone eura za nabavku novih službenih vozila i svakak službena vozila treba da postoje. Međutim, ono što smo vidjeli da se dešava u praksi, to je negdje postalo normalizovano, jeste da se oni prihvatuju kao privatna imovina i u tom smislu se i koriste, što jeste zvanično zloupotreba. Međutim, kao i kad je u pitanju zloupotreba te vrste, tako i kada su pitanje mnogo teže zloupotrebe, mi nemamo presedane da je bilo ko kažnjen, i to ozbiljno kažnjen za tako nešto. Kad bismo imali taj presedan, evo imali smo primjer situaciju i kada smo, pominjao sam direktoricu ASKA, da je čak i ona koristila službeni automobil u privatne svrhe, što jeste zapravo jedna loša poruka i za sve druge funkcionere u smislu ako može neko ko treba da nas sankcioniše po tom pitanju da to radi, zašto ne bismo mi to također radili. Dio funkcionera Bošnjačke stranke planira da na današnjoj sjednici glavnog odbora partije zatraži od njenog lidera Ervina Ibrahimovića da im položi račune za vođenje stranke i za to što ona nije u vlasti, saznaju nezvanično vijesti. Izvori Bošnjačke stranke tvrde da je šefu partije dostavljen zahtjev da se materijal za današnju sjednicu dopuni dokumentacijom radu poslaničkog kluba, izvještajima o parlamentarnim izborima u Tuzima te završnim računima budžeta stranke. Pa imajući u vidu ono što su rezultati parlamentarnih izbora, ta partija jeste svakako ostvarila, kako su oni sami rekli, istorijski rezultati, imaju više poslanika nego što imaju i svakako to ne predstavlja garant da ćete ući u izvršnu vlast, već je to uslovljeno čitavim spletom političke kalkulacije. Vidjeli smo da primjer Spajić negdje prošle nedelje rekao da želi da vidi Bošnjačku stranku i možda je kad se to svijetli sa tog ugla, možda je negdje razumljiva potreba članstva te, odnosno uprave te partije da od Ibrahimovića traže prvo odgovor zbog čega ti ili pregovori sa Spajićem nisu urodili određenim mjestima u izvršnoj vlasti. Mislim da kada stavimo sve po strani, da se zapravo radi potrebom da još jedna partija uzme određeni dio takozvanog kolača izvršne vlasti i da se nastavi i partijsko zapošljavanje i po dubini i po širini, da jednostavno dominantan broj političkih partija koje ne i sve ulaze u vlasti ne da bi služili javnom interesu, iako ovo sad malo zvuči utopistički, međutim ulazi da bi ostvarilo što bolju poziciju za svoju partiju na naredne izbore, što se manifestuje kroz od zloupotrebe službenih vozila do partijskog zapošljavanja. I ne vidim da Bošnjačka stranka bi mogla da ima bilo kakve druge motive osim tih, naravno. Dejane, hvala najljepše na izdvojenom vremenu i na komentarisanju.